Organizatori poručuju da je cilj sajma elektromobilnosti da spoji privredu, nauku i studente, jer smatraju da je to ključ razvoja inovacije. Događaj se sastoji iz dva segmenta, iz stručno-konferencijskog dela, gde će pričati eminentne imena i vrhunski stručnici iz sfera automobilske industrije, energetskog i transportnog i drugih sektora. Dok će u izlagačkom dijelu posjetioci imati prilike da se upoznaju sa mnogobrojnim vozilima električnog i hibridnog pogona. Osim sajma elektromobilnosti, jesenju sezonu na Novosadskom sajmu obeležit će i druge inovativne, zabavne i edukativne priredbe. Onda nas čeka 54. sajam lova i ribolova i ekologije, ovog puta bez sporta. Sport će biti, kao što je gradonačelnik prošli put najavio, u posebnom terminu. Imamo sajam informacijalnih tehnologija, Vibe Factory festival koji će biti od 21. do 23. oktobra, od 2. do 3. novembra Međunarodni dan energetike i 17. i 19. novembar vjerojatno će biti tu, recimo, sajam sporta ili Novosadski dan i piva. Prema rečima pokrajinskog sekretara za privredu, električni automobili su bez sumnje budućnost, a sekretarijat je kaže tamo gde budućnost i jeste. Ako pogledamo statističke podatke, da je 2011. godine prodato 55.000 električnih automobila, a da je 2021. godine prodato 10 miliona, ajde oko 7 miliona električnih automobila, onda je sasvim jasno zašto smo mi u celoj ovoj priči. Tržište električnih automobila beleži konstantan rast i proizvodnje i potražnje, uprkos činjenici da se za iskopavanje jedne tone rude za proizvodnju litijumskih baterija potroši više od 2 miliona litara vode. U javnosti i u stručnim krugovima otvoreno je i pitanje održivosti prirodnih resursa u samom procesu proizvodnje, reciklaže ili dalje upotrebe litijumskih baterija. Ona se dalje može koristiti u objektima za lokalno skladištenje energije, recimo iz nekog sistema koji funkcioniše na principu obnovljivog izvora energije, gde će broj ciklusa punjenja i pražnjenja biti manji nego u vozilu, pa će taj sistem moći da zadovolji tu potrebu narednih nekoliko godina. I to su teme o kojima mi moramo da razgovaramo, jer te teme otvaraju nove perspektive. Nove perspektive na manifestaciji Dana električnih vozila biće otvorene i studentima Fakulteta tehničkih nauka, koji će učestvovati u studentskom izazovu iznalaženja inovativnih rešenja problema u automobilskoj industriji, dok će posetioci moći da testiraju i provozaju električne automobile.